U novom broju novosti, Kvaka 23. Kako bi ušla u Europsku uniju, Hrvatska je morala zatvoriti ključno pregovaračko poglavlje 23, koje se odnosi na reformu pravosuđa, borbu protiv korupcije i zaštitu ljudskih prava najugroženijih skupina. Nakon ulaska u Europsku uniju, ove su teme postale drugorazredne. Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije Osječko-baranjske županije pokrenula je inicijativu za postavljanje biste Josipu Rajhl Kiru u Osijeku, koju nitko od nadležnih nije podržao. Sanja Iveković za novosti. Ženske grupe su zaslužne za pokretanje demokratizacije. Čitajte novosti.